Am-Maron je sačuvao sve te zapise i sakrio ih za Gospoda, zakopavši ih u brdo. Am-Maron je rekao 10-godišnjem Mormonu da uzme ploče kad navrši 24 godine. U međuvremenu je izbio rat i kada se ljudi nisu pokajali, Bog im je oduzeo 3 nefica. Mormon je htio propovijedati narodu, ali je Bog to zabranio. Kada je imao samo 16 godina, Mormon je imenovan zapovjednikom vojske. Lamanci su napali nefice velikom silom i zarobili mnoge gradove. Na kraju je Mormon okupio svoju vojsku i otjerao Lamance, ali tek nakon velikih uništenja. Usred rata Mormon je skupio Nefijeve ploče i dodao ih zapisima. Nefici i Lamanci su sklopili primirje koje je rezultiralo 10-godišnjim mirom. Tijekom mira Mormon je s Neficima pripremio obranu i oružje. Također je propovijedao pokajanje, ali ljudi su otvrdnili svoja srca protiv Boga. Mir je završio kada je kralj Lamanaca Mormonu poslao pismo u kojem je najavio napad. Mormon je okupio svoju vojsku u grad koji se protezao uskim pojasom zemlje koja je odvajala Lamance od Nefijaca. Nakon što su 2 puta pobjedili Lamance, Nefici su se hvalili vlastitom snagom i zaklinjali se u osvetu. Zbog opačine Nefijaca, Mormon je odbio voditi vojsku, te je otišao. Bez Mormonova vodstva, Nefici su otišli u zemlju Lamanaca kako bi ih napali. Lamanci su odbili njihov napad, te su zauzeli grad koji je štitio ulaz u Nefijske zemlje. Nefici su uspjeli vratiti taj grad pod svoju kontrolu, no odbili su se pokajati i Lamanci su im ga ponovno preoteli i počeli uništavati Nefice pred sobom. Mormon je pristao ponovno voditi vojsku Nefijaca, no pošto se nisu pokajali, nastavili su gubiti bitku za bitkom. Mormon je napisao pismo tražeći od Lamanaca da se okupe u zemlji Kumora za posljednju bitku. Na brdu Kumora Mormon je zakopao ploče, osim nekoliko njih koje je dao svom sinu Moroniju kako bi on mogao napisati malo više o povijesti Nefijaca. U bitci kod Kumore Nefici su uništeni, a Mormon je napisao jadikovku za svojim narodom. O ljepotani, kako mogoste napustiti putove Gospodnje? O ljepotani, kako mogoste odbaciti onog Isusa koji stajaše raskrivljenih ruku da vas primi? O, da se bar obratiste prije no što se ovo veliko uništenje sruči na vas. No gle, preminuste. A Otac, da, vječni Otac nebeski, znade stanje vaše i on s vama postupa po pravdi svojoj i milosrđu.